Ovih 100 dana od kako je Tihomir Petković gradonačelnik, a na vlasti je mnogo duže od toga, je takođe katastrofalna situacija. Mi smo u žargonu stalno govorili da vlast na čelu sa Sašom Miloševićem je najgora vlast u istoriji grada Užica. Ne sluteći ni u jednom momentu da može biti i gore. A ja vam kažem da je ovo kontinuitet, da se ništa nije promenilo i da je i sada stanje jako loše, tačnije katastrofalno. Trenutnoj vlasti najviše zameram neizvršenje budžeta grada Užica. To se videlo i na zadnja dva rebalansa. Na jednom rebalansu su budžet smanjili za 230 miliona, na drugom za 70 miliona, što tačno iznosi oko 300 miliona dinara koje je grad Užice manje prihodovao i naravno to se odrazilo i na rashodovnoj strani kao manje. Vidjet ćete u budžetu za 2015. po informacijama koje imam, stanje će biti još lošije, još manje će para biti u sve segmente i za poljoprivredu i za investicije. Investicija ponovo neće biti i gradonačelnik je to naglasio, rekavši da mi moramo praktično, kada prevedem to što je on rekao, da spavamo do 2017. Ja na takvo stanje kao mlad čovjek pre svega ne pristajem.